Centar za tražioce azila u Tutinu dobio je izuzetno povoljan izvještaj Kancelarije zaštitnika građana i Beogradskog centra za ljudska prava poslije završene posjete ovoj ustanovi obavljene 2. septembra ove godine. U izvještaju je komisija najvećim ocjenama ocijenila kompletan rad i funkcionisanje Tutinskog centra za smještaj izbjeglica. Ostvarujući zakonom utvrđene nadležnosti, zaštitnik građana je 2. septembra ove godine u obavljanju poslova Nacionalnog mehanizma za prevenciju torture posjetio Centar za azilante u Tutinu radi praćenja postupanja nadležnih organa prema izbjeglicama i migrantima. Zaposleni u Centru za azil u Tutinu ostvarili su punu saradnju sa timom koji je posjetio, omogućivši im da neometano obave svoj posao, što je po riječima koordinatora ovog centra dovelo do izuzetno pozitivnog izvještaja komisije. Evo mi ovdje u Tutinu, Centru za azil u Tutinu, imali smo posjetu 2. septembra. Naime, kod nas su bili predstavnici Kancelarije zaštitnika prava građana i Beogradskog centra zaštitu prava, ljudskih prava. Mogu reći da smo juče dobili izveštaj i čak šta više sa time da se pohvalim, koristim ovu priliku da kažem da je izveštaj izuzetno dobar, no taj izveštaj nije samo rezultat nas, mene i mojih zaposlenih, već je rezultat svih umeštana opštine Tutin, pa eto s tim i da obavestim i da kažem da je izveštaj određene te institucije veoma, veoma pozitivan. Naime, njih je zanimalo smeštanji uslovi, smeštanji kapaciteti kod nas. Izuzetno su zadovoljni odnosom koji imamo prema njima, kako jednostavno smeštanjem uslovima u sobama, ishranom i zdravstveno-medicinskom brigom. A kako i ne bi bili kad i u tom izveštaju stoji kada se svaki obrok arhivira i fotografiše, kada svaki azilant što dođe obavi zdravstveni i medicinski pregled, s tim što je osim tog osnovnog zdravstvenog pregleda, svaki dan na raspolaganju gotovo naša zdravstveno-medicinska ekipa sa kojim imamo izuzetno dobru saradnju sa našim domom zdravlja i na svaki poziv malte ne se odazovu i čak što više ovde pošalju lekarsku ekipu i laborantsku ekipu ujutru da uzmu laboratorije uzorka krvi da ne bi naši azilanti, naši korisnici pešačili do doma zdravlja i jednostavno mučili i sebe i svoju decu, a već znamo da su u iznemoglom stanju i dosta umorni od velikog puta koji su prešli i došli do nas. Jasno je da mi ne možemo kuću da im zamenimo. Jasno je da i nismo baš ni svojim kapacitetima sposobljeni za sve to, ali možemo da ih tretiramo i da ih cenimo kao ljudi svoj na svome i da onako s jednim određenim respektom i sa određenom dozom sažaljevanja i saučešća prema njihovoj situaciji pravimo jedan, izgrađujemo jedan zdrav odnos prema njima, a rezultat svega toga je eto i ta ekipa i ta komisija koja je dala izveštaj i za Tutin i za Sjenicu, jedan pozitivan odnos koji gajimo mi prema njima. Trenutno u Centru za azil u Tutinu boravi oko 130 migranata, a 60 njih su djeca.